Nova 2010. godina je po nekim davnim predviđanjima trebala da nam donese i potpuno ukidanje carina na nove automobile. Po primjeni prelaznog trgovinskog sporazuma, tako nešto je zaista trebalo da se desi. Međutim, mnoga odlaganja su uslovila da se carine ove godine smanje za samo 2,5%, i to isključivo za vozila koje se uvoze sa tržišta Evropske unije. Domaćim kupcima to u praksi verovatno ništa neće značiti, jer će uvoznici time pokušati da prikriju gubitke na smanjenim cenama automobila, zbog aktualne finansijske krize. Konkretno, automobil vredan oko 10.000 evra bi sada trebao da bude jeftiniji samo nekih 200 evra. Ono što će nas najviše obradovati jeste nastavak subvencija, kojima država smanjuje kamatu kredita za Kragujevački Punto. Ove godine će biti izdvojeno oko 3,5 milijardi dinara u te svrhe, gde će kupci i dalje moći da pokupe ovaj automobil na 5 do 7 godina otplate, uz kamatu od samo 4,5%. Takođe, nastavlja se i akcija Staro za novo, gde kupac dobija popust u iznosu od 1000 evra ako priloži svoj stari automobil bez obzira na njegovo stanje. Ako vaš budžet za kupovinu novog vozila prevazilazi norme Punta Classic, onda vas možda može zainteresovati aktualna prodajna akcija za Nissan. Novu cenu imaju pick-up modeli, gde robusna Navara sa 2,5-litarskim dizelašem i metalik bojom staje 24.990 evra, dok model jednostavnog naziva pick-up košta 17.990 evra, sa motorom iste zapremine, ali manje snage. Obe cene su bez uračunatog PDV-a. Što se tiče noviteta na našem autotržištu, svi se radujemo skorom dolasku nove Mercedesove S-klase u verziji S400 Hybrid. Uprkos V6 benzincu od 3,5 litra i velikoj snazi od 299 konja, ovaj automobil, zahvaljujući elektromotoru, troši manje od 8 litara na 100 pređenih kilometara. Početna cena je 93.630 evra za model sa kraćim međuosovinskim rastojanjem.